Poslednji trening, gospodine Đorđeviću, evo sad u večernjim satima pred veliki turnir u Budimpešti. Evo da kažemo kakvom je takmičenju reč, da li je ekipa Orna spremna za takmičenje i nadmetanje? Pa Budimpešt Open je jedan od jačih evropskih turnira i naš omiljeni turnir. Moram da kažem da su Uroš i Marko i cijela generacija naših takmičara nastala i postala karatistima na tim vrhunskim takmičenjama i mi smo se tamo formirali kao takmičari. Mađari su sila i otprilike u Urošoj kategoriji ta finala koja su bili od, da kažem, klinaca kad su bili u tim kategorijama, taj njegov večiti rival, ja sam mu zaboravio ime i prezime, on je sad prvak sveta. Eto, takva su takmičenja. Oni imaju 3-4 osvajača sa evropskih medalja, dolaze 15-ak evropskih zemalja, jedan turnir gde dolaze nacionalne selekcije. Mi idemo kao klub, Uroš treba da nastupa kao reprezentacija, za njega još neizvesno kako će nastupiti, da li će imati neki trening meč u Beogradu, tako smo danas dobili najavu. Sve u svemu 8 takmičara idu stari, idu mlađi koji su naslednici ovih starih generacija. Turnir svjetske klase, znači ništa ne očekujemo, jedan, pošto je prvi u kalendaru, još uvijek su nam ruke teške, noge teške, ali da kažem samo da smo spremni više nego ikad. Pelja Krstović je odradio odlične bazične pripreme u toku letnjeg raspusta. Mi smo sad krenuli sa tehnikom, taktikom i što se nas tiče, sport je nauka, nema mnogo filozofije. Mi smo naš deo posla odradili, mislim da su oni dobri. Kroz par takmičenja će doći sve na svoje mjesto. Glavno takmičenje Uroševo je svjetsko prvenstvo u Guadalajari pored Madrida mjesto. Svjetsko prvenstvo do 21. godine, do 78 kila. Mislim da je Uroš na dobrom putu da ide, ima još tih par konturnih turnira, u dobroj formi i kako smo dobili nagovište, najvjerojatnije će ići na to takmičenje. Što se tiče nas ostalih u klubu, gađamo, znači, ova međunarodna, imamo trofej Beograda, kup i prvenstvo Srbije do kraja godine. Znači, imat ćemo puno takmičenja. Ja se nadam da će pored Uroša isplivati još neko. Kamenović Dušan je bio drugi reprezentativac, on je operisao koleno, ali je na dobrom putu da se vrati i mislim da ćemo imati ceo tim. Glavna je stavka i borba bila celo ljeta da ostavimo celu ekipu, pošto znate da su 94. godište jedna studije. U tome smo uspjeli i registrirat ćemo ih za Pirot. Mislim da je to jedan presedan koji se nije skoro desio u istoriji pirotskog sporta, jer imali smo ekstra ponude za Uroša i Uroš sam imao ponude, ali novo je grad uložio, tako da će najvjerojatnije ostati da radi u matičnom klubu za Pirot. Kako su vaše očekivanja? Koje su uzdanice našeg kluba? Pa, ako vam kažem, kao i svim sportima, znači, izjednačila se kvalitet otprilike na ovim našim treninzima. Nekad i Marko dobio Uroša na borbi, i Nikolić, Miloš, Čirić, Nikola, to su naši juniori, mlađi, seniori. Đorđević, Miroslav u mlađim kategorijama. Znači, bit će, kažem, vrlo gusto, ekstra, to prvo kolo će biti vrlo, od toga će, kad mi prođemo prvo kolo, uglavnom idemo do finala. Suđenje će biti dobro inostranstvo, je dobra sudija. I Aca Đorđević i Nemanja Manolović i Lazar Manolović od tih mlađih takmičara, ja mogu slobodno kažem da se nadam jedan od njih troje da će doći do polufinala. To su devojke? Pa Đorđević Miroslav u teškoj kategoriji, tu je kategorija, strašna je kategorija, makar da Mađarica je prvakinja sveta u toj kategoriji, do preko 54 kila. Teška kategorija, cijel njihov nacionalni tim, Hrvati, Crnogorke, znači biće strašno takmičenje, ali iskustvo za njih pre svega. Vi putujete prek sutra, tako? Prek sutra ujutru ili sutra uveče. Kada se održava turnir? Turnir, evo i to da kažem, svi misle da mi idemo u Budimpešta, pa idemo posle Italije da vidimo nešto toga, mi ništa ne vidimo, niti od Budimpešta, niti od svih gradova gdje idemo. Znači, turnir traje, mi dolazimo u petak, negde smo tamo popodne, subota je prvi dan takmičenja, rade seniori, mlađi seniori, juniori, znači dečaci, i u nedelju rade mlađe kategorije. Znači, takmičenje počinje od 8 ujutru merenje, od 10 takmičenje traje do 10 uveče. Tako da će biti vrlo mukotrpno i za njih i za mene kao trenera da sve izdržim.